Imajući u vidu da se delta soj koronavirusa pojavio u 92 države širom svijeta, prosto je, nažalost, neminovnost da on veoma brzo neće postati globalni problem čitavog svijeta, pa naravno samim tim očekujemo moguće pojavljivanje i u Crnoj Gori. U tom smislu moram da zamolim građane i da apelujem da se obavezno masovno vakcinišu, jer će na taj način zaštititi sopstveno zdravlje i zdravlje svojih najbližih. Sa druge strane, neće biti u prilici da zbog oboljevanja završe sa teškim kliničkim slikama u bolničkim uslovima i na taj način izbjegavaju mogućnost smrtnih ishoda. Delta soj je zapravo radi javnosti isto što i indijski soj. I ono što je važno da se kaže za ovaj soj jeste da on ima mnogo veći procenat transmisije od onog alfa korona soja koji je prethodno bio uobičajen. Dakle, imajući to u vidu, moram da zamolim posebno privrednike u Crnoj Gori da nam, obzirom da su mjere koje su trenutno na snazi liberalizovane, sa svoje strane pruže maksimalnu podršku i pomoć, da apeluju na sve zaposlene u privredi da se obavezno vakcinišu, jer su prva linija odbrane kada su u pitanju eventualna zaražavanja i dolazak delta virusa u Crnu Goru. U tom smislu bit će veoma važno da svi pojedinačno damo svoj lični doprinos. Ljekari su i zdravstveni sistem vakcinisani u velikom procentu, dakle, ogroman broj ljekara vakcinisan je prvom dozom, 71% je kompletno vakcinisanih. Također, naravno, kompletno svi građani treba da se vakcinišu, ali posebno apel upućujem onima koji su zaposleni u privredi i turizmu. Naravno, osim poziva i molbe za vakcinaciju, moram da naglasim značaj poštovanja elementarnih epidemioloških mjera u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Dakle, elementarne epidemiološke mjere moraju se poštovati. Nažalost, još uvijek, obzirom da nemamo dostignut određeni visoki stepen broja vakcinisanih kojem težimo, apelujem na građane da i oni koji su vakcinisani i oni koji nisu vakcinisani još uvijek elementarno poštuju epidemiološke mjere, a to je obavezno nošenje maske u zatvorenim prostorima, držanje odstojanja i naravno higijena ruku.